Jasna Gora u Częstochowi najpoznatije poljsko marijansko svetište, jedno od najvažnijih u svijetu. Nalazi se na brdu unutar grada, predmet štovanja u njemu je crna slika Marije s Isusom, koja se nalazi u crkvi rođenja Marijina unutar Pavlinskog samostana. Prema legendi, crnu gospu s Isusom naslikao je sveti Luka na dasci stola koji je napravio sam Isus. Sliku je u Jeruzalemu 326. godine otkrila sveta Helena i donijela je u Konstantinopol, odakle je stoljećima kasnije kao vjenčani poklon poslana grčkoj princezi, koja ju je pak smjestila u palaču u gradiću Belz na ukrajinsko-poljskoj granici. U burnim vremenima prilikom opsade dvorca Belza, tatarska strelica koja je doletjela kroz prozor kapelice oštetila je sliku zarinuši se u vrat Majke Božje. Vladislav, knez Opole, želeći zaštititi ikonu od poganskih Tatara, odluči ikonu prinijeti u Šleziju. Kad su se na putu zaustavili na kratkom odmoru u Częstochowi, u podnožju crkve u Jasnoj Gori, Majka Božja dala im je do znanja da želi ostati ovdje. Oni ostaviše sliku Majke Božje u Jasnoj Gori, predajući je pavlinskim ocima. Nakon napada Šveđana na Poljsku 1655. godine i uspješne obrane Jasne Gore, neočekivana pobjeda bila je po zagovoru Majke Božje, te je tadašnji kralj Ivan Kazimir prozvao gospu od Jasne Gore kraljicom poljske krune i zaštitnicom zemlje. Gospi u čast, svako jutro u 6 sati uz zvuke fanfara diže se zastor koji prekriva njezinu ikonu. Ikona, ikona, ikona. Gospe Częstochowskie, Częstochowskie, Częstochowskie. Ikona Marije najslavnije i najuglednije djevice i gospe, kraljice svijeta i naše kraljice, načinjena je čudnim i rijetkim načinom ikonanja. Izraz na njezinom licu prožima posebna pobožnost kao da se radi o živoj osobi. Ikona pripada vrsti reprezentacije koja se zove hodegetrija. To ime znači onaj koji vodi. Prikazuje Mariju kao majku Božju, ali i majku svakog ljudskog bića. Ikona prikazuje blaženu djevicu Mariju u stojećem položaju s djetetom Isusom u naručju. Dijete je obučeno u haljinu od karmina i počiva na Marijinom lijevom ramenu. U lijevoj ruci drži knjigu, a desnu podiže u karakterističnu gestu učitelja, vladara i blagoslova. Marijina desna ruka počiva na njenim grudima, pokazujući na Isusa, jedinog spasitelja svijeta. Poseban detalj nakon kojeg će svi prepoznati sliku Jasne Gore su ožiljci na licu Majke Božje. Ikona Jasne Gore ima znakove rana i bolova. Na slici postoje mnoge rane. Na vratu, licu i 2 ispod desnog oka, kao da bi nam Majka Božja željela reći da je majka i kraljica naroda koji su mučeni i mučeni stoljećima. Kako je 7 mačeva tuge probilo njezino srce pod križem, tako sada na licu Jasne Gore nosi znakove bolnih rana.
Ikona Crne Gospe iz Jasne Gore od početka je postala poznata po čudima koja su učinila poznatim to marijansko svetište u Čestohovi i potaknula hodočasnike iz cijelog svijeta da dođu da se poklone jedinome Bogu i njegovoj i našoj majci. Zanimljivo je da se nekoliko kopija slike Majke Božije Čenstohovske nalazi i kod nas. Ona je na glavnom oltaru Pavlinske crkve Svetog Petra i Pavla u šumi zvana Supetarska Gospa, po izjavama i bilješkama brojnih svjedoka na Badnjak 1721. plakala, a poslije zahvaljujući zavjetima mnoge čudesno ozdravila. Također kopija Jasnogorske Gospe nalazi se u glavnom oltaru u Pavlinskoj crkvi u Lepoglavi, te u Subotici u Franjevačkoj crkvi.